okviru programa pod nazivom Edukativno-banjski dani za studente sa invaliditetom Univerziteta u Novom Sadu, studentima je organizovan bogat kulturno-umetnički edukativni program, ali u prvom planu ipak rehabilitacija i lečenje. Među studentima se između ostalih nalaze i osobe obolele od cerebralne paralize. Nakon 18. godine više nema prava na banjsko lečenje preko lekarske komisije i njima je zaista to jedini način da dođu do rehabilitacije, osim da sami finansiraju. A svakako svi se osjećamo mnogo bolje pošto imamo i terapije i bazen i razne aktivnosti. Kao prvo edukativne, imamo mnogo edukacija koje nam jako mnogo znači da pronađemo neki svoj put dalje i u studiranju. Vanja Kanjiža je četvrtu godinu za redom partner Univerzitetu u Novom Sadu u realizaciji samog programa. Uz dva lekovita faktora, termomineralne vode i lekovitog blata, takođe i sa visokom medicinskim stručnjacima, mi sa uspehom lečimo i rehabilitujemo naše studente. Naši studenti prve godine su došli kao naši pacijenti, kao naši korisnici, otišli kao prijatelji. Danas su oni deo naše porodice. Nakon razgovora sa studentima, pokrajinski sekretar profesor dr. Zoran Milošević je istakao da su ti mladi ljudi spremni da preuzmu odgovornost i jednu aktivniju ulogu u društvu. Važno je da kroz proces rehabilitacije ovladamo nekim veštinama, da hrabro idemo kroz život, iako možda nismo u nekom idealu, telesnom, motoričkom, ali zato nosimo ogromnu energiju da budemo prepoznati kao pre svega timski igrači. Ovi mladi ljudi su spremni da nose tu odgovornost i ja sam tu da podržim glasnost, ali pre svega i spremnost da se to percipira ne samo na obrazovnom, nego i na radno-profesionalnom nivou. Studenti sa invaliditetom uz prisustvo ličnih pratilaca na lečenju i rehabilitaciji u Banji Kanjiža ostaju do 11. augusta.